Od 15. avgusta do 15. septembra reprezentativni sindikati, poslodavci i predstavnici Ministarstva financija i privrede pregovaraju o minimalnoj ceni rada za iduću godinu. Zahtev je da se minimalac poveća na 43.000 dinara. Predsjednik Veća Saveza samostalnih sindikata Pirota Jovan Mijalković podsjeća da je Republičkom socijalno-ekonomskom savjetu upućen zahtev da se pregovori o minimalnoj ceni rada održavaju dva puta godišnje. Sindikat je izašao sa tezom da treba da se poveća cena rada do visine 43.000 dinara za mesec, ali da se to primeni odmah za septembar, oktobar, novembar, decembar, da se već u decembru ponovo pregovara o minimalnoj zaradi za 2023. godinu. Poslodavci kao poslodavci, znate, oni negoduju, pominju godine, ove dve godine koje su bile krizne zbog COVID-a, zbog rata u Ukrajini, tako da smatraju da nisu u mogućnosti da ispoštuju ove naše zahtjeve. Povećanje minimalne cene rada prema najavama iz vlade Srbije trebalo bi da bude za 12 do 14%, čime bi minimalac bio 40.500 dinara. Kao znači traži 3.000 preko toga. To znači da negde oko 20%, znači traži sindikat, ali sindikat traži, da još jednom ponovim, da se odmah primeni, odmah od 1. septembra, da ne čekamo januar, jer inflacija, odnosno troškovi života, od 1. januara do 30. juna su već 7,3% u globalu, hrana je poskupila 11,1%, to su statistički podaci, možda je to i mnogo više, ali ono što imamo iz Republičkog zavoda za statistiku, to je to. Energenti, odnosno benzin, gaz, električna energija već poskupila 4,5%. Očekuje se povećanje električne energije na jesen, znači u septembru, oktobru, što će dodatno gurnuti cene osnovnih životnih namirnica i svega ostalog naviše. Minule godine vlada Srbije je dala konačnu reč o minimalnoj ceni rada. Ako želimo da tripartni socijalni dijalog uspe, trebalo bi da vlada i poslodavci udovolje zahtevima sindikata, ocenjuje Jovan Mijalković.